Evo, danas je održana još jedna sednica Skupštine grada, gde je dvotrećinskom većinom usvojen budžet grada Zaječara i još neke vrlo vitalne odluke za grad. Ne bih ništa posebno usvojen je, to je spadan prijedite i tačka dnevnog reda izveštaja o izvršenju budžeta. Nekoliko konkursa je raspisano za direktore javnih preduzeća i ništa ne bih nešto posebno odvajao od odluka, ali mi je drago što je dvotrećinskom većinom, kažem, usvojen budžet grada Zaječara za 2015. i siguran sam da će u narednoj godini Zaječar biti pravo gradilište kao što je bio i ove godine.